Za sve ljubitelje dobre fotografije, odnosno za sve ljude koji se osjećaju kao neki klasični profesionalci u slikanju fotografija s telefonom, Galaxy S21 serija omogućuje snimanje 12 bitnih RAW fotografija. To su između ostalog fotografije koje imaju puno više informacija, puno više detalje, kao takve se u postprodukciji totalno dižu na neku novu razinu. Da bi snimili takve neke fotografije u 12 bita u RAW formatu, ono što trebate napraviti je ući opet ponovo u našu kameru i doslovno samo odabrati opcije spremanja vaših fotografija u RAW formatu. Nakon toga ste spremni biti klasični profesionalac u fotografiji.